Bivši potpredsjednik gradskog odbora Pupa Slobodan Dučić kaže da je grupa penzionera prešla u SNSD jer njihov predsjednik Đoko Tarana loše zastupa interes ove populacije, odnosno da radi po instrukcijama predsjednika Pupa Ilije Stevančevića. Ne slaže se sa radom gradskog odbora i sa radom gospodina Ilija Stevančevića, predsjednika partije Unije penzionera. Znate kako smo mi išli, mi smo vršili koaliciju sa mnogim partijama, jednako sa doktorom Jadrićem, sa SDS-om, sa Slučkom partijom, ali gospodin Stevačević ništa Igor Davide nije napravio. Govoriti o odnosu predsjednika Saveza nezavisnih socijaldemokrata kao i vlade Republike Srpske, dovoljno reći da je sve što je napredovalo za status penzionera, napredovalo je u ovih proteklih 8 godina, da je naravno, oni su to prepoznali, vidjeli su kako je zastranio Gradski odbor penzionerske partije u Trebinju i počeo da rješava lične stvari, a ne da rješava stvari penzionera. Prelazak grupe penzionera u redove SNSD-a može se gledati kao svojevrsna osveta Pupu, odnosno njenom predsjedniku Đoku Tarani. Naime, prema nezvaničnim informacijama, SNSD već duže vremena vrši pritisak na Taranu, koji je odbornik u Skupštini grada Trebinja, da im se priključi u rušenju aktualne gradske vlasti, ali im to nikako ne polazi za rukom. Ja sam razgovarao sa mojim prijateljima iz SNSD-a na neke teme slične i takve, ali direktno. To ne, nije ovo prvi primjer koji vi mene pitate. Uvijek neko prelazi iz jedne partije u drugu. Tarana kaže da je položaj penzionera u Republici Srpskoj najlošiji u okruženju, a da će PUP, bez obzira na posljednje dešavanja, nastaviti sa svojim programom, odnosno sa borbom za bolji položaj ove populacije.